Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ovo su vijesti dana. Poslanici ponovo izglasali zakone koje je Milatović vratio na ponovno odlučivanje, a koji su neophodni za sprovođenje programa Evropa Sad 2. Opozicioni poslanici negodovali jer nisu dobili proceduralno obraćanje. Nemojte, molim vas, ovdje najveći opozicioni poslanički klub da nas da uskratite da u jedan minut kaže to što ima po pitanju o načina na koji su ovi zakoni stavljeni u proceduru. Kolega Anđošiću, nećemo kršiti pravila. Odbor za antikorupciju bez rasprave o izvještaju BIRN-a o trošenju novca elektroenergetskih kompanija na brojne donacije i sponzorstva, ali i rast zaposlenih. Izostalo prisustvo predstavnika vlasti. Meni je samo žao što eto danas nećemo pričati o tome kako smo sa 3300 zaposlenih u 2018. došli na preko 5000 u 2023. u elektroenergetskim kompanijama. Crnogorska policija sprovela akciju u nekoliko gradova i tom prilikom uhapsila više osoba. Istraga sprovedena povodom sumnje na izvršenje krivičnih djela iz oblasti ekološkog kriminala. Nastavljeni izraelski napadi na Liban, danas ubijene 23 osobe, 8 ranjenih. Mi nanosimo udarce Hezbolahu koje nije mogao da zamisli. Činimo to snagom i trikovima. Sjutra pretežno sunčano, ponegdje uz malu do umjerenu oblačnost do 29 stepeni. Poslanici su ponovo izglasali zakone koje je predsjednik države Jako Milatović vratio na ponovno odlučivanje, a koji su neophodni za sprovođenje programa Evropa Sad 2. To su zakon o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje, zakon o akcizama i zakon o porezu na dodatu vrijednost. Opozicioni poslanici negodovali jer nisu dobili proceduralno obraćanje. Ovi zakoni se danas samo glasaju. Nemojte, molim vas, ovdje najveći opozicioni poslanički klub da nas da uskratite da u jedan minut kaže to što ima po pitanju o načina na koji su ovi zakoni stavljeni u proceduru. Dakle, kolega, mislim da toliko možemo... Kolega Anđošiću, nećemo kršiti pravila. Vi imate svakako pravo na preskonferenciju. Imate ispred plato, sazovite preskonferenciju, iznesite svoj stav. Ja vam ne mogu dati proceduru. Više puta se čulo i skupštinsko zvono. Vi ćete danas podići poreze i do opet obespraviti. Opet ćete... Molim vas, koleginice, nemojte mi ništa zvoniti, vama će odzvonilo. Nisam zvonila vama, nego sam zvonila kolegama da bi ih umirila, da bi mogla vas da čujem. A računalo se sitno, pa su se brojale i sekunde. Ja ne mogu 20 sekundi, potpredsjednice, nemojte sada dolazimo u situaciju da ovdje pravimo situaciju da bez potrebe ikakve, jer imamo po pravo na jedan minut, uzeli ste mi vrijeme, molim, eto toliko da... Imate još 5 sekundi, izvolite. Potpredsjednice, nemojte da se sada ovdje, ja mislim da ste vi korektna poslanica, molim vas da mi vratite vrijeme jer nisam ni počeo da govorim. Kolega Konatar, prekoračili ste, imali ste pravo na minut procedure, nastavljamo dalje. Zahvaljujem. Bilo je apela da se zakoni ne usvoje. Ja još jednom pozivam kolege da ne izglasaju podizanje poreza našim građanima. Ne povećava se porez, opšta stopa ostaje na 21% i nemojte da nasjedajte. Podsjetimo, Skupština je pomenute zakone usvojila 6. septembra. Tri dana kasnije predsjednik Jakov Milatović je obavijestio parlament da ih vraća na ponovno odlučivanje. A iz DPS-a reagovali su odmah nakon skupštinskog zasjedanja. Poslanik Mihajlo Anđušić na preskonferenciji kazao je da je usvajanje zakona još jedan udar na najugroženije strukture. Nakon katastrofalne sezone o kojoj ne može ni ministar turizma da izađe da nam kaže bilo koju riječ, dakle, mi smo svjedočili situaciji da i ta jedina konkurentska prednost koju turistički poslanici, odnosno hotelijeri u Crnoj Gori su imali, u vidu smanjene stope PDV-a koja im je sad uvećana i ona im je ostranjena i to je možda finalni udarac na crnogorski turizam. To je jedan dio, ali da ne bude da se baziramo samo na tome. Dakle, mi smo danas svjedočili da kroz uvećanje stopa PDV-a na različite vrste proizvoda i usluga, danas smo dobili udare na najugroženije grupe građana, danas smo svjedočili udarima na ljude koji imaju potrebu
da ostvaruju svoje različite potrebe u dijelu kupovine proizvoda, usluga u oblasti kulture, dakle uvećavanjem cijena ulaznica za sportske priredbe, biblioteke, pozorišta i tako dalje, bioskope, do toga da su pogođeni povećanjem PDV-a i male internet trgovine. U međuvremenu oglasio se i premijer Milojko Spajić. Na društvenoj mreži X objavio je fotografije sa poslanicima uz poruku: jači smo od opstrukcije antivladine koalicije, Crna Goro, čestitamo ti oktobarske prosječne zarade od 1000 eura, napisao je Spajić. Elektroenergetske kompanije u vlasništvu Crne Gore u proteklih 6 godina potrošile su nešto preko 6,5 miliona eura donacije i sponzorstva, pokazuje istraživanje BIRN-a koje je trebalo da bude predstavljeno na Skupštinskom odboru za antikorupciju, ali sjednica nije održana jer predstavnici vlasti nisu se pojavili. Istraživanje BIRN-a obuhvatilo je potrošnju 5 elektroenergetskih preduzeća u državnom vlasništvu, Elektroprivredu, CEDI, Crnogorski elektroprenosni sistem, Društva sa ograničenom odgovornošću, Elektroprivreda Crne Gore, Solar Gradnja Nikšić i Elektroprivreda Crne Gore, Željezara Nikšić. Predsjednik odbora Jevto Eraković kazao je da je bojkot sjednice pokušaj vlasti da prikrije loše poslovanje. Rezultati koji danas bi bili prezentovani bi svakako bili okarakterisani kao nesposobnost onih koji su trebali da kontrolišu rad elektroenergetskih kompanija u Crnoj Gori, dakle vlada, ministarstva, resorni ministar. Dakle, imali smo prilike u prethodnom periodu zaista da vidimo samo deklarativne poruke. Kada bi god došlo do trenutka kada bi se nešto konkretno trebalo preduzeti, vidjeli smo da su politički motivi bili mnogo jači od bilo kakvih profesionalnih i etičkih. U periodu od 2018. do 2023. kompanije su podijelile preko 6,5 miliona eura donacije i sponzorstava. Evidentno je, piše u izvještaju, da je od promjene vlasti 30. avgusta 2020. godine, koje je za posljedicu imalo preuzimanje kompanija od strane novih rukovodstava, iznos dodijeljenih donacija drastično rastao. Tako su, na primjer, donacije i sponzorstva 2019. iznosile 929, da bi ta cifra u 2023. iznosila čak 1,4 miliona eura. Tu smo vidjeli da postoje određeno odstupanje i bili smo spremni, naravno kao predstavnici opozicije koja u tom trenutku vršila vlast u Crnoj Gori, da čujemo i da prokomentarišemo i ako je bilo određenih nepravilnosti u tom periodu. Svakako jedini put da Crna Gora krene naprijed jeste da se suočimo sa greškama, pa ma sa koje strane one dolazile. Sporan je i značajan rast broja zaposlenih, u šta treba uračunati i povećanje broja preduzeća kroz godine. Sa manje od 2600 zaposlenih u 2018. godini u 3 kompanije na preko 3800 zaposlenih u 5 kompanija u 2023. što uključuje i Željezaru. Meni je samo žao što eto danas nećemo pričati o tome kako smo sa 3300 zaposlenih u 2018. došli na preko 5000 u 2023. u elektroenergetskim kompanijama, kako smo sa 68 miliona rashoda za plate i naknade došli na preko 115 miliona u 2023. i kako smo u prosjeku sa 800-900 hiljada godišnjih sponzorstava i donacija došli na preko 1,4 ili 1,9 miliona. Predsjednik odbora Jevto Eraković poručio je da će novu sjednicu naknadno zakazati. Pobjeda Demokratske partije socijalista na lokalnim izborima u Podgorici pokazat će da vlada više nema autoritet i legitimitet da upravlja državom, ocijenio je šef kluba poslanika DPS-a Andrija Nikolić. On je rekao da državna vlast zna da nema većinu u Podgorici i da će pobjeda DPS-a na izborima u glavnom gradu uvesti vladu u krizu legitimiteta. Kako je naglasio Nikolić, izbori u Podgorici su mini parlamentarni.
A nosilac liste još jače i kandidat za gradonačelnika Podgorice Saša Mujović kazao je na sinoćnoj završnoj konvenciji da ta partija neće dozvoliti da se Podgorica vrati u vrijeme podjela, u vrijeme plata od 199 eura i u vrijeme privilegovanih kriminala i korupcije. On je pozvao građane na jedinstvo i da u što većem broju izađu na izbore u nedjelju. Na sinoć održano završnom skupu liste Jako Milatović za bolju Podgoricu, njihov kandidat za gradonačelnika Luka Rakčević poručio je da će u nedjelju 29. septembra, kada pobijede populiste, nacionaliste i kriminalce, početi odmah da grade bolju Podgoricu po mjeri svih njenih građana i građanki. Oni, dragi prijatelji, ne poznaju ovaj grad. Oni ne dišu za ovaj grad i oni ne znaju koliko ovaj grad može. A mi to znamo. Mi smo to pokazali ne u ovoj kampanji, ne u godini po dana, nego u našim odraslim životima. Jer smo više od 15 godina posvetili isključivo ovome gradu i pokazali na koji način se ovaj grad voli i na koji način se ovaj grad čuva. A priče o zloupotrebama biračkog prava i neuređenom biračkom spisku sada se već tradicionalno započinju tik pred izbore, kaže aktivista i novinar Vuk Vujisić. On je gostujući u našoj emisiji Naslovi rekao da vjeruje da su tvrdnje DPS-a o 3300 birača iz Republike Srpske i Srbije spremnih da u nedjelju glasaju u glavnom gradu više politička poruka nego realna prijetnja. Čini mi se da svako kad dođe na vlast volio bi da ima više zamjene nego promjene, u smislu da i on možda može malo manipulisati biračkim spiskom, jer kažem, dok god ste u opoziciji, onda pričate o biračkom spisku. Kad dođete na vlasti, baš se ne trudite kad imate poluge moći da taj sistem zaista sredite i riješite i da vratite povjerenje u izborni sistem. Definitivno da evo sada od strane jeli, nove opozicije, bivše vlasti, nemaju povjerenje u taj sistem, pa znači da taj sistem može zaista imati neke nedostatke, ali ne vjerujem da će to makar za sada može biti nije uticati na neki izborni rezultat ili da mijenja neke težnje u Crnoj Gori. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila reformsku agendu, jednu od najbitnijih stvari u okviru ekonomske konvergencije ne samo Crne Gore, već Zapadnog Balkana, saopštila je ministarka evropskih poslova Maida Gorčević nakon sjednice. Usvojena reformska agenda podrazumijeva niz reformi koje ćemo sprovoditi i na kraju krajeva dobiti određeni iznos novca za te reforme, istakla je Gorčević. Od ukupnog iznosa podrške planirano je da 178,5 miliona eura bude dodijeljeno u vidu budžetske podrške, dok će preostalih 205 miliona biti dodijeljeno za finansiranje infrastrukturnih projekata i implementirana će biti kroz mehanizam Zapadnog Balkanskog investicionog okvira. A na marginama generalne debate Ujedinjenih nacija u Njujorku održan je sastanak lidera Zapadnog Balkana sa predstavnicima Evropske unije, na kojem je učestvovao i potpredsjednik vlade Crne Gore za vanjske i evropske poslove Filip Ivanović. On je tom prilikom ukazao značajan napredak Crne Gore u prethodnih 9 mjeseci, ističući ambiciozan ali i realističan plan da se do 2026. zatvore sva pregovaračka poglavlja. Izuzetno je značajno da se sa partnerima iz Evropske unije ne sastajemo samo u Briselu ili u državama članicama Evropske unije, već evo ovdje i u Njujorku na marginama generalne debate Ujedinjenih nacija. To potvrđuje veliku zainteresovanost Brisela za proširenje i samim tim ovaj susret između lidera Zapadnog Balkana i gospodina Borelja će biti još jedna potvrda želje Evropske unije da približi države Zapadnog Balkana članstvu u Evropskoj uniji. A Crna Gora je postigla veliki napredak na putu ka Evropskoj uniji, ali i predstoji još dosta posla. Poručeno je na Međunarodnom naučnom skupu nova platforma Crne Gore za EU. Sa skupa je poručeno i da je problem organizovanog kriminala i korupcije jedan od glavnih koji usporava naš put ka tom cilju. Da je Crna Gora na dobrom putu da postane nova članica Evropske unije, kaže zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Ricardo Seri. Ohrabruje, kaže, i činjenica da oko 70% stanovnika podržava članstvo u Evropskoj zajednici. We know that the government has
Znamo da vlada ima jasan plan da zatvori pregovore do kraja 2026. godine. To je svakako program vlade i mi smo svjesni toga jer je vidljivo ako uložimo neophodne napore kako bismo napravili promjene u naredne dvije godine. Svakako pričamo o nekoliko godina pred nama, ali želim da naglasim da taj put je moguće dostići. Također imamo i statističke podatke da 70% stanovništva podržava put ka Evropskoj uniji i to se može smatrati kao nagrada za veliki rad koji je Crna Gora uradila u prethodnih nekoliko godina. Predsjednica Ustavnog suda Snežana Armenko kaže da Crna Gora nikada nije bila bliža članstvu u Evropskoj uniji, ali koraci koje treba napraviti su veoma krupni i zahtjevni. Ono što nam predstoji je usvajanje velikog broja zakona. Ustavni sud, kao sud sui generis, koji se nalazi na tromeđi podjele vlasti, mora u kontinuitetu snažno emitovati visok stepen spremnosti postizanja rezultata na našem putu ka Evropskoj uniji. Osim toga je održavanje povjerenja javnosti u rad Ustavnog suda, kao i očuvanje, a to je možda i najbitnije, očuvanje njegove nezavisnosti u odnosu na druge vlasti, odnosno druge grane vlasti, svakako je bitan aspekt poštovanja osnovnih principa vladavine prava. No problem organizovanog kriminala i korupcije jedan je od glavnih koji usporava naš put ka cilju. Nekadašnja zastupnica Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava Valentina Pavličić kaže da crnogorski sudovi imaju veliki broj predmeta koji nisu riješeni. U drugom kvartalu 2024. godine pred crnogorskim sudovima iz redovne nadležnosti imamo blizu 70.000 neriješenih predmeta, što u odnosu na kraj 2023. godine predstavlja neki procenat od 30% povećanja neriješenih predmeta. Činjenica da se sada pred opet crnogorskim sudovima, odnosno pred prvostepenim sudom, nalazi neriješeno blizu 170 predmeta iz oblasti organizovanog kriminala i visoke korupcije. Profesor pravnog fakulteta u penziji, nekadašnji sudija Evropskog suda u Strasburu Nebojša Vučinić, nije optimista da će Crna Gora biti brzo članica Evropske unije. Smatra i da u Crnoj Gori nema dovoljno političke volje da se uhvati u koštac sa problemom organizovanog kriminala i korupcije. Činjenica je da je to jedan od glavnih izazova i da je to jedna od onih glavnih prepreka koju postavlja, prepreka odnosno uslova koji se iz Brisela postavljaju za kao uslov za konačan prijem u euro. Nadam se ja, iako sam kažem izjavio, imam jednu pesimističku ipak viziju, realističku više. Mislim da je ovdje još uvijek nema realne volje političke da se to jednako i nediskriminatorno primijeni prema svima. Kako zaključuju učesnici, potrebno je da se radi na profesionalnijem kadru sudovima Crne Gore, jer bez njih nećemo stići do vrata Evropske zajednice. Crnogorska policija sprovela je jutros akciju u nekoliko gradova i tom prilikom uhapsila više osoba, potvrđeno je našoj televiziji. Prema nezvaničnim informacijama, ova istraga je sprovedena povodom sumnje na izvršenje krivičnih djela iz oblasti ekološkog kriminala. Akcija je, kako saznajemo, sprovedena u Podgorici, Baru, Ulcinju i Beranama. Prestanak sa radom Uprave za inspekcijske poslove od 1. oktobra neće dovesti u pitanje zaposlene, saopštio je na preskonferenciji potpredsjednik vlade Milun Zogović. Zogović je pojasnio da Uprava za inspekcijske poslove broji 300 radnika, te da će svima koji su zaposleni po ugovoru o djelu biti produženi ugovori do kraja godine. Želim da odmah u startu podijelim sa vama jednu radosnu informaciju da niko od inspektora po ovlašćenju, državnih službenika i nameštenika koji su bili angažovani u Upravi za inspekcijske poslove neće ostati bez radnog angažmana ili, narodski rečeno, neće niko ostati bez posla, kako su najavljivali oni koji su se protivili ovom izuzetno zahtjevnom projektu koji sprovodi vlada Crne Gore. Nakon donošenje odluke o organizaciji, predlog odluke o izmjenama i dopunama uredbe o organizaciji i načinu rada državne uprave, vlada je na današnjoj sjednici donijela odluku o preuzimanju službenika i opreme uprave za inspekcijske poslove.
A klimatske promjene danas predstavljaju jedan od najozbiljnijih globalnih izazova sa kojima se suočavamo, a Crna Gora kao mala zemlja osjeća efekte ovih promjena kroz promjene vremenskih obrazaca koje utiču na naše ključne ekonomske sektore, kazao je predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić. Mandić je učestvovao na 17. konferenciji predsjednika parlamenata malih evropskih zemalja na koje je imao izlaganje na temu klimatske promjene, ekonomska prilika za male države. Možemo kao male zemlje da damo značajan doprinos, jer imamo i veću mogućnost da u parlamentima donosimo zakone koji se mogu brže usvajati nego u velikim državama. A i ti zaokreti koji se prave ka prelasku na zelenu energiju, može to mnogo bolje da se uradi u maloj državi nego u nekoj velikoj, gdje su interesi velikih kompanija, gdje se ogromne količine energije troše, da nije tako jednostavno zaokrenuti tu politiku u energetskom sektoru, koja prvenstveno utiče, posebno što je i naglasio profesor, posebno upotreba fosilnih goriva koje tako razaraju čitav naš ekosistem, floru i faunu, da male države imaju itekako veliku prednost, a siguran sam i mogućnosti da mogu to mnogo bolje da urade. U nastavku dnevnika gledamo i ostale vijesti. Vlada je danas donijela rješenje o razrješenju državnog sekretara u Ministarstvu zdravlja Aleksandra Sekulića. Sekulić je utorak podnio ostavku na tu funkciju nakon što je vozeći službeni auto pod uticajem alkohola izazvao udes u Podgorici. Vlada je na današnjoj sjednici odredila Ernada Kolića za vršioca dužnosti pomoćnika Uprave za statistiku. Haris Husić imenovan je za direktora Uprave pomorske sigurnosti i upravljanja lukama. Institut za javno zdravlje zajedno sa domovima zdravlja pokrenuo je do danas jesenju kampanju vakcinisanje protiv HPV infekcije, čiji će fokus biti na vakcinaciji djece od 9 do 18 godina, saopšteno iz te zdravstvene ustanove. Iz Instituta za javno zdravlje su kazali da će fokus kampanje uskoro biti na vakcinaciji djevojaka i mladića uzrasta od 19 do 26 godina. Na stomatološkoj poliklinici Kliničkog centra Crne Gore nakon intenzivnog rada od aprila do avgusta više nema liste čekanja, saopšteno iz te zdravstvene ustanove. Iz Kliničkog centra su kazali da je poseban fokus na djeci sa invaliditetom, kao i da u saradnji sa Ministarstvom zdravlja sprovode u djelo sveobuhvatni plan za njihovo trajno zdravstveno-stomatološko zbrinjavanje. Odluka o besplatnom prevozu u prigradskom i gradskom linijskom saobraćaju za učenike osnovnih i srednjih škola na teritoriji glavnog grada važeći i za naredni period od utorka 1. oktobra, ističe se u saopštenju objavljenom na sajtu glavnog grada. U izraelskom vazdušnom napadu na Libanu ubijene su 23 osobe, 8 je ranjenih. Rusija napala Kijev dronovima, pogođena energetska infrastruktura. Slijede i ostale vijesti sa međunarodne scene. U izraelskim vazdušnim napadima tokom noći pogođeno je oko 75 ciljeva Hezbolaha u dolini Beka i južnom Libanu, uključujući skladišta oružja i lansere spremne za ispaljivanje, saopštila izraelska vojska, prenosi agencija Reuters. Ubijene su 23 osobe, 8 je ranjenih. Izraelski premijer Benjamin Netanjahu izjavio da će njegova zemlja koristiti silu protiv Hezbolaha u Libanu dok se stanovnici sjevernog Izraela ne vrate kući. Mi nanosimo udarce Hezbolahu koje nije mogao da zamisli. Činimo to snagom i trikovima. Mogu da vam obećam jednu stvar, nećemo stati dok se oni ne vrate kući. A libanski premijer Najib Mikati izrazio je nadu da bi uskoro moglo biti postignuto primirje kako bi se okončale borbe između Izraela i Hezbolaha koji podržava Iran, a koje su potrese njegovu zemlju i izazvala strah od kopnene invazije, prenosi agencije Reuters. Sjedinjene države, Francuska i nekoliko saveznika pozvali su na hitan 21-dnevni prekid vatre između Izraela i Libana, istovremeno izražavajući podršku prekidu vatre u Gazi nakon intenzivnih diskusija u Ujedinjenim nacijama u sridu.
Ukrajinska protivvazduhoplovna odbrana se prošle noći 5 sati borila protiv ruskog napada na Kijev, saopštili su zvaničnici. Projektili i dronovi ponovo su napali ukrajinsku elektroenergetsku mrežu. Ranjeno je najmanje 2 ljudi, a oštećeni su vrtić, gasovod i oko 20 automobila, saopštila je vojna uprava. Rusija je tokom noći na Ukrajinu lansirala 6 projektila i 78 bespilotnih letjelica, saopštile su ukrajinske snage koje su uništile 4 rakete i 66 dronova. Skup pripadnika Južnokorejske obaveštene agencije NISI za zatvorenih vrata održan je nakon što je Sjeverna Koreja pokazala tajno postrojenje za proizvodnju uranijuma za oružje ranije ovog mjeseca, a njen lider Kim Jong-un je ponovio da je cilj te države da eksponencijalno poveća zalihe nuklearnog oružja. NISI ocijenila da je Kimovo pokazivanje objekta vjerovatno imalo za cilj da se na taj način obrati Vašingtonu uoči predsjedničkih izbora u SAD-u i da se na domaćem terenu prikažu vojna dostignuća u sred produbljivanja ekonomskih prilika. Agencija je navela da Sjeverna Koreja vjerovatno ima oko 70 kg plutonijuma i neodređenu količinu uranijuma, za što bi bilo dovoljno da napravi bar dvocifren broj oružja. Vlada je od kompanije Čelebić kupila objekat u podgoričkom naselju Donja Gorica za potrebe novog studentskog doma, u kojem će biti smješteno najmanje 230 studenata, saopštila je ministarka prosvjete Anđela Jakšić-Stojanović. Objekat će u narednih 10 do 15 dana biti na raspolaganju za smještaj studenata. Problem smještajnih kapaciteta u domu kao i visoke cijene kirija za studente koji ne žive u domu ubrzo bi mogli postati prošlost, kazala je ministarka prosvjete Anđela Jakšić-Stojanović. Ministarka je najavila kupovinu novog doma koji će biti useljiv u narednim danima. U pitanju je inače objekat hotelskog tipa i trenutno se u tom objektu nalazi 230 ležajeva. Međutim, moguće je tu i proširiti kapacitete u odnosu na to čime trenutno raspolažemo. Ne nadamo se, nego smo sigurni da će u narednih 10-15 dana biti na raspolaganju za smještaj studenata. Novi studentski dom sa preko 4000 kvadrata nalazi se u Donjoj Gorici, a za njega je izdvojeno preko 6 miliona eura. Iako će dom biti uskoro useljiv, postepeno će se raditi na opremanju studentske menze. Na raspolaganju neće biti menza još uvijek, nego će se studenti hraniti u ovoj menzi ovdje koja je u univerzitetskom kampusu, a mi ćemo se potruditi zbog činjenice da moramo da obezbijedimo dodatnu opremu, jer se radi o mnogo većem broju studenata nego što je taj hotel imao gostiju, da raspišemo javni poziv za nabavku opreme, za kuhinju i svega ostalo kako bi u skladu sa procedurama sve sproveli do kraja. A kraj neće biti ni novi smještaj za 230 studenata. U planu izgradnja novog studentskog doma, kaže ministarka. Međutim, resorno ministarstvo i vlada Crne Gore neće stati na ovome, već je planirano da od 2025. godine, odnosno 2025. godine, krenemo i sa izgradnjom novog studentskog doma, čime bismo zaista riješili problem smještajnih kapaciteta u Podgorici. Nesumnjivo je da je adekvatno smještajnih kapaciteta u studentskim domovima, kako u pogledu broja mjesta, tako i u pogledu kvaliteta tih smještajnih kapaciteta, jedno od ključnih pitanja studentskog standarda, a da ovo pitanje po svom značaju zauzima veoma važno mjesto kada govorimo o ukupnosti uslova studiranja u Crnoj Gori. Da su uslovi studiranja jako bitni, navodi ministarka i kaže da je u prethodnom periodu uloženo preko 1 milion eura u studentske domove u Podgorici. I stigli smo do sporta, sa nama Milutin Grgur. Milutine, košarkaši budućnosti ipak loše otvorili evropsku sezonu. Nažalost, Ivana, težak poraz u Istanbulu. Slabo izdanje košarkaše budućnosti odvelo u poraz na premijeri nove sezone Evrokupa. Domaćin Bešiktaš slavio 94-76. Crnogorski trener i Radonjić i Mitrović upisali pobjede sa Bahče Šehirom i Cedevitom Olimpijom. Ubjedljivih 47 razlike u baru protiv makar za sada nedoraslog Mornara nije reflektovalo pravu sliku o ekipi budućnosti. To je potvrdio duel na Bosforu u prvom kolu Evrokupa. Bešiktaš je pregazio crnogorskog šampiona 94-76. Već na startu je istambulski tim napravio seriju 10-2. U istinu, Podgoričani su pokazali karakter i sa parcijalnih 10-0 preuzeli vođstvo
i kada je mirisalo na interesantan duel, ekipa Andreja Žakelja ušla je u lavirint Akatlar arene. Bešiktaš je sa svih frontova probijao anemični defanzivni blok plavih, koji su ubrzo zatrokirali i u napadu, samo tri pogođene trojke naspram devet domaćina. Na poluvremenu je bilo 49-39, budućnost je samo jednom uspjela da spusti na jednocifrenu razliku, ali kada je turski predstavnik Odle pršao na plus 16, znalo se da je za crnogorskog prvaka utakmica u Istanbulu izgubljena priča. U pobjedničkom sastavu dominirao je nekadašnji reprezentativac Crne Gore i bivši as Mornara Derek Nidam, ubacio je 18 poena i podijelio 6 asistencija. Kod budućnosti po 13 poena Rashida Sulaimona i McKinleya Wrighta. Vremena za analizu nema, kalendar je već nagomilan, pa će budućnost u subotu dočekati Split u okviru ABA lige, a 2. oktobra u svojoj dvorani igrati protiv uvijek snažne Gran Canarije. Večeras na ispitu košarkaši studentskog centra i sutjeske studenti u Podgorici u prvom kolu ABA lige o 19 sati sa Suboticom, debitantom u Eliti. Nikšićani u ABA 2 ligi u Skoplju sa Rabotničkim. Na fudbalskoj sceni u fokusu Liga Evrope i Copa Libertadores. Uroš Radulović detaljno o svemu. Počela je i renovirana Liga Evrope po uzoru na Ligu šampiona. Igralo se širom kontinenta od Bosfora do Azurne obale. Radovao se crnogorski reprezentativac Adam Marušić je odigrao cijeli meč za Lazio. Rimljani pregazili kijevski Dinamo 0-3. Manchester United Twente 1-1, Erik ten Hag već je pod pritiskom. Poslije pobjede u najvećem istambulskom derbiju, mašinerija Galatasaraja spržila je i PAOK 3-1. Podjela bodova u Francuskoj, Nice Real Sociedad 1-1, domaćin je promašio 11 terac. I u Danskoj remi, Midtjylland Hoffenheim 1-1, velika pobjeda za Bode, pao je u Norveškoj Porto 3-2. Večeras još 9 utakmica i to vrlo interesantnih. Karabag Marka Vešovića i Marka Jankovića u Londonu protiv Tottenhema, Zicer za Steau Rista Radunovića u Bukureštu protiv letonskog RFS-a. Odlični mečevi u najavi su Ajax Bešiktaš, Roma Athletic Bilbao i Lyon Olympiakos. Pod imperativom pobjede je Fenerbahče Josea Mourinha nakon teškog poraza od Galatasaraja. Fudbalska detonacija u Minas Gerais-u nadoknadio je Atletico Mineiro minimalan poraz iz prvog meča i detronizovao prošlosezonskog pobjednika Copa Libertadores Fluminense. Bilo je 2-0. Apsolutni junak crno-bijelih je iskusni napadač Diverson. Postigao je oba gola, a dobio šansu u finišu poluvremena umjesto povrijeđenog Bernarda. Prvo je pogodio u 50. minutu, nadskočio je na prvoj stativi Tiaga Silvu, lopta je i zakačila iskusnog štopera pa završila u mrežu. U 88. minutu završni skalp. Zasluge idu i na račun prekaljenog ofanzivca Hulka, koji je inače promašio penal u 8. minutu, sada je odlično centrirao, a sve je to Diverson pratio i sa druge stative pospremio loptu u gol. Atletico Mineiro ide na River Plate u polufinalu. Na Morumbiju još više uzbuđenje i suze domaćina, jer je Botafogo nakon boljeg izvođenja 11 teraca prošao u top 4. Prvi meč je završen bez golova, a sada je bilo 1-1. Već u 15. minutu gosti stižu do prednosti. Rafael je pokušao da otkloni opasnost, ali je bukvalno pogodio u glavu Tiaga Almadu za 0-1. U finišu poluvremena miljenik domaće publike Lucas Moura imao je idealnu priliku za izjednačenje sa bijele tačke, ipak samo do prečke. Opet je Moura imao šansu, maestralno je ovdje izdriblao protivnika, snažan udarac brani Viktor. Ipak ima nade za Sao Paulo, kaže iskusni napadač Jonathan Caljeri u 87. minutu, odlična egzekucija glavom. Argentinac biva tragičar u penal ruletu, otvorio je seriju pogodivši prečku. U 6. seriji, neprecizan za Sao Paulo i Rodrigo Nestor, brani mu Viktor, pod pritiskom je 21-godišnji Mateus Martins, ali fenomenalno je pogodio. Pa će Botafogo igrati sa boljim iz meča Peñarol Flamengo. Još o odbojci i vaterpolu. Naš odbojkaški šampion Budva večeras od 19 sati u revanšu prvog kruga kvalifikacija za Ligu prvaka gost ekipi Mladosti. Zagrebački sastav u prvom susretu pobjedio 3-1.
Na ispitu prvom od četiri kvalifikaciona za Eurokup bit će i vaterpolisti Budve. Večeras za rivala imaju Banja Luku, pa će također u svom bazenu da igraju sa Honvedom, Valisom i Brešom. Dva najbolja će dalje, baš kao i sa zagrebačkog turnira na kome Kataro za protivnike ima domaću mladost, te ekipe Apolona, Sant Andreje i Enke. Crnogorski paraolimpijski komitet još 4 godine vodiće, vjerujemo, vrlo uspješno kao i do sada, Igor Tomić. Tomić je kao jedini kandidat za predsjednika dobio jednoglasnu podršku delegata Skupštine paraolimpijskog komiteta. O sportu večeras u centralnom dnevniku. To je sve. Ivana, izvoli. Hvala Milutine. Vi ste pratili centralni dnevnik. Hvala vam na pažnju.